Sprema se uzbudljiva noć na imanju Šimanovcima. Petak veče je uvijek buran za takmičare elite, a večeras će tako biti iz više razloga. Pored pitanja sedme sile na koju su ukućani već navikli, takmičare očekuje i baraž. Neko od starih takmičara će večeras vratiti u Belu kuću, a s obzirom na to da su imali dovoljno vremena da pogledaju sve snimke i saznaju informacije iz spoljnog sveta, o cimerima koji su ostali u Beloj kući, nema sumnje da će se dobro opremljeni vratiti u elitu. Pre baraža takmičari će prvo odgovarati na pitanje novinara, što uvijek uzbudljivo, pogotovo nakon svih ovonedeljnih dešavanja na imanju, a nakon toga će se neko useliti na imanje. Koga će publika izabrati i dati novu šansu, ostaje da vidimo.